Dobrodošli. Stan, očekujemo od kosovske i srpske strane da preduzmu neophodne korake za deeskalaciju, a predsjednica Osmani na Međunarodnom mirovnom forumu u Švicarskoj, obelježena 81. godišnjica rođenja političkog mislioca profesora Ukšina Hotija. Drugi dan Kurban Bajrama. Poštovani gledatelji, vi pratite vijesti. Informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Mjere sankcije koje je uvela Evropska unija i dalje su na snazi, dok je vlada Kosova izrazila optimizam da će mjere biti ukinute tokom ove nedelje. Šef evropske diplomatije Josep Borrell još nije dostavio svoj izvještaj o mogućnosti ukidanja mjera protiv Kosova, a glasnogovornik Evropske unije Peter Stano rekao je da ne postoji tačan datum kada će se to dogoditi. Dok ga je policija Kosova pitala o oružju pronađenom na sjeveru, on na to pitanje nije odgovorio, sve dok nije samo naglasio potrebu za deeskalaciju situacije. Stan je rekao da je Evropska unija zabrinuta zbog situacije na sjeveru, jer je istakao potrebu za proširenjem, te da su nekoordinirane akcije dovele do zaoštravanja situacije na sjeveru i da je to, prema njegovim riječima, razlog za uvođenje mjera protiv Kosova. A predsjednica Kosova Vjosa Osmani održala je govor na Međunarodnom mirovnom samitu na visokom nivou za Ukrajini u Švicarskoj, gdje su učestvovali lideri 100 zemalja sa svih kontinenata. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani zahvalila se Roberti Mecoli, koja je bila na čelu Evropskog parlamenta u prethodnom sazivu, jer je bila nepokolebljivi pristalica naroda Kosova, napisala je Osmani na platformi X. Kako je navela, prijatelji poput Mecole pomažu da se osvijetli put naprijed. U najtežim danima za naš narod demokratske države su nam priskočile u pomoć, dajući jasan signal da neće dozvoliti ugnjetavanje i istrebljenje naroda koji se bori za svoju slobodu. 25 godina kasnije Kosovo je dio saveza koji štite vrijednosti slobode, rekla je između ostalog predsjednica Kosova. Osmani se sastala i sa predsjednikom Kenije Williamom Rutom na trećem sastanku u periodu od godinu dana, gdje su razgovarali o unapređenju odnosa između Republike Kosovo i Kenije, navela je predsjednica Osmani. A otvaranje mosta na Ibru tema je koja se u vladi Kosova mora ozbiljno tretirati, ali se još uvijek ne zna kada će se most otvoriti, poručila je potpredsjednica vlade i ministrica vanjskih poslova Donika Grvala. Jačanje suvereniteta bez povećanja rizika je strategija izvršne vlasti, izjavila je potpredsjednica vlade i ministarka vanjskih poslova Donika Grvala, upozoravajući na pozitivne pomake na tu temu, ali dodaje da su svjesni da ne smeju ugrožavati sigurnost zemlje. Istovremeno otvaranje mosta na Ibru pozdravljaju i Alijansa za budućnost Kosova, ali ističu potrebu koordinacije sa saveznicima dok sumnjaju da se ova odluka uzima kao predizborni dnevni red. Šef parlamentarne grupe AKP-a Besnik Tahiri smatra neophodnim otvaranje mosta na Ibru koji povezuje južni i sjeverni dio Mitrovice. On izražava sumnju da se ova radnja radi za izbornu agendu. Kada je ta stvar u pitanju, neophodna je koordinacija sa Sjedinjenim Američkim Državama da ne bi došlo do poništenja ove odluke, naglašava Tahiri. U čas života i rada profesora Ukšina Hotija, zajedno sa njegovom porodicom, premijer Kurti, zajedno sa zamjenicom premijera Emilijom Ređepi, te sa zastupnicima, gradonačelnicima opštinama i mnogim istaknutim ličnostima, sastali su se na univerzitetu koji ponosno nosi njegovo ime, kako bi obilježili 81. godišnjicu rođenja političkog mislioca profesora Ukšina Hotija. Povodom obilježavanja 81. rođendana profesora i političkog mislioca Ukšina Hotija, premijer Albin Kurti prisustvovao je događaj organizovanom od strane pokreta Vetven Dosije u čast i sjećanje na život i djelo istaknutog profesora, gdje su posjetili njegovu kuću u muzeju u Velikoj Kruši. Premijer Kosova Albin Kurti bio i u pratnji i drugi aktivista koji su lično poznavali Hotija. Tim povodom premijer Kurti informisan o dodatnim dokumentima za koje se očekuje da će uskoro biti objavljena knjiga. Ova knjiga će biti podržana i objavljena od strane vlade. Pokret Vetven Dosije je organizovao nekoliko aktivnosti u čast rođendana intelektualca Ukšina Hotija. Fudbalski savez Kosova zatražio od Evropske fudbalske federacije da preduzme disciplinske mjere prema Fudbalskom savezu Srbije zbog isticanja zastava, slogana i skandiranja srpskih navijača sa političkim, šovinističkim i rasističkim porukama protiv Kosova tokom utakmice Srbija-Engleska na Evropskom prvenstvu 2024.
UEFA da preduzme disciplinske mjere prema Fudbalskom savezu Srbije zbog skandiranja srpske navijača i sticanja zastavi prije i tokom utakmice Srbija-Engleska u okviru Eura 2024. Ovakvim povicima dokazuje se mržnja koja se u javnom mnjenju Srbije usađuje prema susjedima. FSK je u žalbi koju je potrebnim dokazima dostavio UEFA zatražio strogo disciplinske mjere protiv Fudbalskog saveza Srbije jer se ovakvi slučajevi ponavljaju, navodi se u saopštenju. Te je zatražen i oprez u budućim utakmicama. Istovremeno od organizatora zahtijevamo oprez kako bi se izbjeglo isticanje ovakvih transparenata u budućim utakmicama, jer predstavljaju ozbiljno kršenje pravila UEFA, piše u saopštenju Fudbalskog saveza Kosova. A veliki broj vjernika klanjao je Bajram namaz u Gazi Husrevbegove džamije u Sarajevu, gdje je održana i centralna bajramska svječanost Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Bajram namaz u Begovoj džamije predvodio i hudbu održao Resu Ulema islamske zajednice Husein Efendija Kavazović. Resu Ulema je ovom prilikom naglasio da je za muslimane Kurban Bajram blagdan žrtve vrijeme u kojem nas uče da budemo spremni podnijeti i najveću žrtvu za vrijednosti koje nas oplemenjuju u životu. Braćo i sestre, iskušenja i izazovi na našem putu su stalni. U porodici, u komšiluku, na radnom mjestu. Svi se trebamo zamisliti nad svojim životom i načinom kako odgovaramo na potrebe članova naše porodice, komšija kojima je potrebna naša pomoć, naših kolega na radnom mjestu. Uskoro će naše hadžije obaviti saj, trčanje između Safe i Merve, koje nas posjeća na Ismailovu majku Hadžeru. Ona je podigla Ismaila alejhi selam kao što su sve majke podigle sve nas. Zato, braćo i sestre, poštujmo materinstvo, njegujmo osjećaje nježnosti i privrženosti prema majci, supruzi, kćerci i unuci. Ženu mogu poštovati samo plemeniti ljudi, a unizite je nedostojni. Vjernici su iskazali radost zbog dolaska jednog od najvećih praznika, ističući da će radost ovog dana podijeliti sa svojim porodicama i prijateljima. Kao i za sve muslimane, vjerujem širom svijeta, Bajram je nešto sveto i mislim da ćemo to proslaviti u krugu naše porodice i naših prijatelja i obilaskom naših komšija, naravno. Danas će obilaziti rodbinu, obaviti malo harame i tako. A danas odu kod roditelja. Prijatelja, svima čestitam Bajram. Radost, to ti je najljepše što postoji na žemaljskoj kugli. Bajram je praznik porodice, druženja, bliskosti, emocija. Bajram je praznik u kom se darivamo, posjećujemo, jedni drugima praštamo, jedni drugi više volimo. Zajedno smo u porodici, zajedno provodimo ove dane i naravno uz žrtvu kurbanu i molbu kurbana Allahu Đelešanu uz molbu da bude kabul. To nam je osnovni ibadet i osnovni cilj ovih dana. Tradicionalno u krugu porodice sa komšijama, prijateljima, a što se tiče poruke, želim mir i dobro svim ljudima dobre volje. Kurban Bajram traje 4 dana, a to je vrijeme koje muslimani provode u krugu porodice, dočekuju i obilaze rodbinu, prijatelje, komšije, ali čekaju i povratak svojih najmilijih sa hadža. NATO alijans razgovara o raspoređivanju više nuklearnog oružja, vađenju iz skladišta i stavljanju pripravnosti, suočeni sa rastućom prijetnjom Rusije i Kine, izjavio je generalni sekretar ove alijanse Jens Stoltenberg. Stoltenberg je u izjavi koju je objavio britanski Telegraf kazao da članice Saveza razgovaraju o transparentnosti u pogledu svog nuklearnog arsenala kao sredstvo za odvraćanje. Stoltenberg je izjavio da je cilj NATO svijet bez nuklearnog oružja. No sve dok nuklearno oružje postoji, ostaćemo nuklearni savez, jer svijet u kojem Rusija, Kina i Sjeverna Koreja imaju nuklearno oružje, a NATO nema, je opasniji svijet. On je prošle sedmice rekao da je nuklearno oružje NATO-a krajnja sigurnosna garancija i sredstvo za očuvanje mira. Ruski predsjednik Vladimir Putin više puta je upozorio da bi Moskva mogla koristiti nuklearno oružje za odbranu u ekstremnim okolnostima.
Premijer Izraela Benjamin Netanjahu saopštuje da je izraelski ratni kabinet rasformiran nakon što ga je napustio ministar Benny Gantz i da neće biti formiran novi. Vlada je bila u koalicionom sporazumu s Gantzom na njegov zahtjev. Čim je Gantz otišao, više nema potrebe za kabinetom, dodaje on. Predsjednik stranke nacionalnog jedinstva Gantz je 9. juna napustio vladu, a što je najavljivao sedmicama. Narod Izraela zaslužuje više od praznih obećanja. Istinska pobjeda znači povratak talaca, zamjenu Hamasa kao vladujućeg tijela u Gazi i stvaranje regionalnog saveza protiv Irana. Nažalost, Netanjahu nas sprječava da dođemo do istinske pobjede, rekao je on tada. On je također pozvao premijera Izraela da raspiše nove izbore. Ratni kabinet formiran je 11. oktobra prošle godine i činila su ga tri člana i tri posmatrača, među kojima su se osim premijera Benjamina Netanjahua nalazili i ministar odbrane Yoav Gallant i ministar bez portfelja Benny Gantz. Na Kosovu sutra sunčano vrijeme uz temperature koje će se kretati od minimalnih 15 do maksimalnih 34 stupnjeva Celzijusa prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, bili su ovo vijesti. Informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.